Šest dana je trajala pojačana kontrola saobraćaja na srpskim putevima, a rezultati pokazuju da je uhvaćen 1171 alkoholisani vozač, od kojih je 217 završilo u ćelijama za trežnjenje. Zbog nedozvoljene količine alkohola u krvi, skoro 200 vozača je dnevno sankcionisano, a svaki šesti je morao na trežnjenje jer je imao više od 1,2 promila alkohola. I u Valjevo apel na vozače da ukoliko sedaju za volan ne konzumiraju alkohol. Što sada idu slave, idu novogodišnji praznici, idu božićni praznici i tako dalje. Dosta smo u tom biće praznika i tako dalje. Da podsjetim učesnike u saobraćaju da ne konzumiraju alkohol prekomerno i da poštuju zakonske propise s jedne strane kad je u pitanju alkohola i u celini da poštuju zakonske propise obzirom na uslove puta i tako dalje, kako bi ostvarili bezbednost saobraćaja na nivou grada i u celini u Srbiji što je moguće povoljnije. Najavljuje se i rigoroznija primjena zakona o saobraćaju što bi moglo da doprinese i smanjenju broja vozača koji voze u alkoholisanom stanju. Ima nekog malog povećanja, ali vozači i učesnici u saobraćaju to prilično poštuju. Ja sam imao i lično da budem prisutan gdje ljudi dolaze sa vozilom i na slave i na te zabave i tako dalje i tako dalje. Izbjegavaju konzumiranje alkohola i ljudi su svjesni da je to prevashodno bitno pre svega zbog njih, a i zbog drugih učesnika u saobraćaju, i mislim da polako nivo svesti bezbednosne u celini kad je saobraćaj u pitanju, to polako ima jedan stepen, da kažem, nekog poboljšanja, a to nam govori nešto sljedeće. Mi smo vršili analizu ovih indikatora kad je konkretno bezbednosnih indikatora u saobraćaju, kad je konkretno upotreba sigurnosnih pojaseva, mi imamo neki pomak za neki 8% u odnosu na prošlu godinu, što i tekako je vrlo bitno i značajno, ali to nije postignuto s tim zato što je policija preduzimala mere pa su ih kažnjavali. Naprotiv, manje je izrečeno kazni, a imamo efekat bolje. Što je u svakom slučaju nam to i daje za pravo da je ova konstatacija veoma bitna i značajna. U prvih 10 mjeseci ove godine na putevima na teritoriji grada Valjeva dogodila se 381 saobraćajna nezgoda u kojima je poginulo 7 osoba. 51 je teže povređena, dok su 152 osobe zadobile lakše telesne povrede.